Reverse Hybrid Down jakna. Nash Zero Tolerance Reverse Hybrid Down jakna kombinira dva stila u visokoj izvedbi s nepropusnim slojem. Izaberite ekskluzivni Nash maskirni uzorak ili jednostavno ga preokrenite i dobijete mat zeleni uzorak. Izbočena konstrukcija s 3M Hybrid Hollow Down punjenjem maksimalno povećava zadržavanje topline, a za vanjsku zaštitu brine se polijesterski materijal. Zero Tolerance odjeća osmišljena je da vam pruži udobnost i maksimalnu zaštitu kada odjeća nije u mogućnosti. Uključuje patentni zatvarač otpora na vjetar, udobnu patentnu zaštitu za vrat, proširen stražnji kraj da se formira uz tijelo prilikom sjedenja na kanti ili stolici, elastične manžete te kapuljaču.